Jedan od prioriteta Saveta za infrastrukturu je održavanje čistoće na području grada, uređivanje javnih površina i parking zona. Donošenjem odluke o komunalnom uređenju i odluke o opštinskoj upravi opštine Tutin se utvrđuju uslovi i način održavanja i korišćenja javnih površina i komunalnih objekata, održavanje čistoće, uređenje i održavanje javnih, zelenih i rekreacijalnih površina i drugi uslovi za opšte komunalno uređenje na području opštine, kao i nadležnost, unutrašnja organizacija, način rukovođenja, sredstva za rad i druga pitanja od značaja za rad opštinske uprave. Na današnjoj sednici Saveta za infrastrukturu, odnosno to je drugi deo sednice koju smo započeli utorak, razmatrali smo nekoliko odluka koje je pripremila naša Direkcija za urbanizam i izgradnju i Odeljenje za urbanizam i izgradnju pri opštinskoj upravi. Ono što je cilj tih odluka jeste da se pospeši rad opštinskih službi, organa i preduzeća. Još jedan treći deo predstoji koji će se održati nakon donošenja ovih prvih odluka, a to je oko statusa preduzeća i ustanova koje su u našoj nadležnosti. Predsjednik Saveta za infrastrukturu će sa svojim saradnicima i članovima Saveta pre konačnog usvajanja ovih odluka održati javnu tribinu na kojoj će učešće moći da uzmu svi zainteresovani građani u cilju sprečavanja eventualnih problema u njihovom sprovođenju.